Da li je ljetni cvijet sa laticama u 1000 boja? I ukoliko nemate ovu ljepoticu u svom dvorištu, vrijeme je da ispravite grešku i da već sljedeće sezone procvjeta u vašem dvorištu. Dalije ili georgina je baštansko cvijeće koje vodi porijeklo iz planinskih predjela Meksika. Drevni narod koristio ju je kao lijek i hranu. Njene lukovice su pekli ili su od njih dobijali brašno. U Evropi počinje da se gaji u 18. vijeku, najprije u Španiji i to kao povrće. Tokom godina uzgojeno je čak 20.000 kultivara od tri originalne vrste dalije iz Meksika. Ovo cvijeće se rado gaji kod nas jer daje cvjetovi u raznim oblicima i bojama. Najbolje će uspijevati na sunčanoj poziciji u bašti. Dugo cvijeta i zahvalna je za kombinovanje sa drugim dekorativnim biljkama. Dalija ima zeljastu i krhku stabljiku, a raste u visinu od 30 cm do 3 metra. Listovi su ili zeleni ili crveno-metalne boje, nazubljeni ili urezanih ivica. Cvijeta u periodu od jula do oktobra cvjetovima koji mogu biti bijeli, crveni, narančasti, žuti, roze ili lila boje. Cvijet dalije se zapravo sastoji od mnoštva sitnih cvjetova koji čine razne oblike cvjetnih glavica, pa se tako dijele na jednostavne, kuglaste, pompon ili kaktus dalije. Cvjetovi se razlikuju po veličini, pa tako postoje dalije sa minijaturnim cvjetovima, ali i one čiji su cvjetovi u prečniku veliki i do 25 cm. Dalija je vrlo prilagodljiva biljka i jednostavna za gajenje. Može se saditi pojedinačno ili zbirno čim prestanu proljećni mrazevi. Prijaće joj supstrat bogat humusom kao i osigurana drenaža jer višak vlage negativno utiče na biljku. Traži redovno zalivanje tokom ljetnih žega i visokih temperatura. Na zemlju oko dalija stavite sitnih kamenčića ili malča koji će spriječiti isparavanje vlage. Za pravilan uzgoj i lijepe i zdrave cvjetove, daliji je potrebno da je prihranjujete đubrivom sa većim procentom azota. U ljeto, u periodu prije cvjetanja, potrebno je đubrivo sa više kalijuma. U jesen, dalije treba izvaditi iz zemlje prije mrazeva. Ako izmrznu, biljka se neće oporaviti. Pri vađanju održite 20 cm gornjeg dijela biljke, rastresite zemlju, okrenite lukovice na opačke kako bi se ocijedile i dobro ih osušite. Oštećene krtolice bacite, a ostale umotajte u papir i odložite u neku kutiju. U martu odložite lukovice da malo nabubre, a u aprilu ih posadite. Niske sorte sadite u razmaku od 20 cm, a visoke na 30 do 40 cm. Korijen treba da bude na dubini od oko 10 cm. Dok je dalija još mlada, mogu da je napadnu puževi, a u fazi intenzivnije vegetacije mete crvenog pauka, gusjenica i raznih listnih vaši. Koristite u tim slučajevima insekticid koji će vam preporučiti u poljoprivrednoj apoteci. Dalije cvjetaju tokom cijele ljetnje sezone. Oduševit će vas kako napreduju, postepeno rastu i pretvaraju se u grm predivnih cvjetova. Redovno rezivanje činit će ih bujnim i lijepima, zanosan izgled samog cvijeća uljepšat će vaše dvorište ili balkon sve dok vremenski uslovi to dozvoljavaju.